Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević sastao se u gradskoj kući sa učesnicima studijske posjete iz gradova i opština Bosne i Hercegovine koji u Srbiji borave do 24. maja. Tema je bila saradnja privrednika sa jedinicama lokalne samouprave. Na studijska posjeta naših prijatelja i kolega iz Bosne i Hercegovine da čujemo različite iskustva, međusobna zapažanja, sve ono što može biti zajedničko u cilju što boljeg odnosa prema privrednicima, privredi, generalno prema građanima na teritorijama na kojima živimo. Tako da mislim da je ovo dobra prilika da se upoznamo, da razmenimo neke informacije, da razmenimo iskustva, da naši prijatelji iz Bosne i Hercegovine čuju šta ono što mi radimo u Novom Sadu, što je aktualno, da mi čujemo od njih kako oni rešavaju određene probleme ili određena pitanja. U gostima su predstavnici opština i gradova Bjeljina, Trebinje, Doboj, Laktaši, Gradiška, Gradača, Zenica, Posušje, Jablanica i Novi Grad, Sarajevo, ali i predstavnici nadležnih ministarstava i partijskih institucija iz Bosne i Hercegovine. Ja sam inače prvi predsjednik mreže za povoljno poslovno okruženje Makedonija, Srbija, Hrvatska, BiH, sa sjedištem u Beogradu, a inače sam sad član regionalnog savjeta i predsjednik mreže za povoljno poslovno okruženje Federacije BiH. U delegaciji BiH, znači, imamo gradonačelnike, načelnike i oba entiteta koji su nosioci tog certifikata i želim ovdje s ponosom da kažem da taj certifikat za sada u regiji imaju 44 općine i grada Makedonija, Srbija, Hrvatska, BiH, da skoro pola od toga pripada Bosni i Hercegovina, Federacija BiH, 11. Republika Srpska, oko 10. Dakle, s ponosom ističem da smo jedni aktere ovog posla i želimo i ovu plodonosnu suradnju da nastavimo i sa općinama i gradovima Republike Srbije. Cilj studijske posete je razmjena iskustava i dobre prakse u pogledu upravljanja aktivnostima lokalnog ekonomskog razvoja, privlačenje investicija, jačanje javno-privatnog dijaloga, upravljanje investicionim potencijalima. Tom prilikom predviđeno je da se partneri iz regiona sastaju sa predstavnicima relevantnih institucija i ministarstava, kao i da se upoznaju sa pozitivnim modelima proaktivnih lokalnih samouprava u pogledu privlačenja investicija i saradnje sa privredom.